Pored koga su jutra najlepša? A, pored voljene osobe. Da možeš jutro da biraš gde bi želao da se probudiš. U Beogradu. Ko ti uvek izmami osmeh na lice? Ogledalo. Na koju nogu si jutro sustao? Srednju. Koji slatki šuk? Koji slatki šuk mora da se nađe u tvojoj kući? Slatkiš? Da. Jaja. Šta prvo primetiš na devojci? Dupe. Koji problemi su mučili Stefana dok je bio mali, a koji te probleme muče sada? Psihološki. Da li dalje imaš temu pred nastupom? Samo pred posljedne nastupe, za Beograd. Šta ti nervira kod Luke? Kod Luke? Prekratak je odgovor da bi mogao. Na što si najponosniji u životu? Molim? Na što si najponosniji u životu? Na to što sam slijedio svoje snove. Da je sutra zmak sveta, šta bi uradio danas? Zatvorio bi se u neki restoran i žderao do smak svijeta, do smaka svijeta. Ko može uvek da ti izbaci iz takta? Sam sebe. Kada si prvi put vidio Jelenu, šta si pomislio? Lijepa plavuša. U koliko kofera bi mogao da stane tvoj život? Ne treba mi kofer. Sa kim biste volili da sarađujete da još niste? Sa Stingom. Pred kim otvaraš dušu? Sam pred sobom sam. Šta te odaje kada lažeš? Nos mi počne rasti i još neke stvari. Da si sada na mom mjestu, u koga bi volao da intervjuišiš? Da sam na tvojom mjestu, sebe. Da je tvoj život film, koji žan bi bio? Ace Ventura. Koja muzika uvek svira u tvom stanu? Dalmatinska. San koji bi volao da postane java? Sve mi se ostvaruje. Nastup koji ćeš uvek pamtiti? Ovaj, u Beogradu. Da nisi muzičar, šta bi bio u Beogradu? Jebi vjetar. I za kraj da imaš magični štapić, šta bi volao da uradiš? Imam ga. Hvala ti puno. Čuda, čuda radim.